August je već skoro upolovio je u stvar. Sa kakvim podacima raspolažete kada je u pitanju Panonika, posjećenost, jeste li zadovoljni? Pa evo, protekli mjesec dana je pokazalo da je Panonika zaista turistički magnet. Evo, i brend našeg grada, Tuzle. Imali smo lijepo vrijeme, na svu sreću tih mjesec dana. I od početka sezone Panoniku je posjetilo, prodato je 295.000 ulaznica. Dakle, vrlo dobra posjeta, jako smo zadovoljni. S tim, naravno, što je ta, da je ta posjeta je veća za nekih 50.000, obzirom na sezonske i mjesečne karte koje naši građani Tuzle u velikom broju su uzeli. Očekujemo je naredi 10 dana da ćemo imati ovakvu posjetu i time bi zaista ispunili naš plan za ovu godinu i da postavimo jedan rekord u posjeti kompleksu Slanih jezera u Tuzli. Evo, recite nam, da li imate podatke odakle su sve gosti koji su bili na Panonici? Mi radimo ankete, dakle, vrlo nam je to važno, dakle, dolaze gosti. Preko 50% prema našim anketama su gosti van Tuzle, dakle, Tuzlanski kanton, cijela naša zemlja i susjedne zemlje. Negdje između 17 i 20% su građani, odnosno gosti iz susjednih zemalja. U avgustu očekujemo da će nam puno gosti doći putem našeg Tuzlanskog aerodroma, jeftinih letova iz skandinavskih zemalja, dakle naših ljudi, a i pravih turista, evo tako da kažem. Pa prema nekakvim standardima, površina od 75.000 metara kvadratnih, 25 miliona litara vode koja je u Panonskim jezerima, naša kapaciteti su u dnevnoj posjeti do 18.000 gostiju. Mi smo ove sezone imali preko 15.000 gostiju, a rekord je postavljen 2012. godine kada je na Panonci boravilo preko 17.000 gostiju. Pa evo, za narednu sezonu mi već pravimo planove, naše pripreme kreću od kraja ove sezone. Za narednu sezonu planiramo u prvom redu proširenje naših unutrašnjih kapaciteta. Radit ćemo sigurno proširenje plaža prvog jezera, obzirom da vidimo da imamo deficit u plažnom prostoru. Radit će se i pasarela most iz centra grada prema Panonici, dakle proširenje ulaznih kapaciteta i naravno još puno stvari koje će se sigurno sljedeće sezone dobro pokazati.